Koordinator Resursnog centra za nestala lica Bajram Ćirkinaj rekao je da nesaradnja radnih grupa za nestala i kidnapovana lica vlada u Beogradu i Prištini u potpunosti stagnira proces rasvetljavanja sudbine nestalih lica. On je podsjetio da je posljednji sastanak radne grupe za nestala lica Beograd-Priština održan u aprilu 2021. godine, te još jednom istakao da dok se grupe ne sastanu ponovo neće biti novih ekshumacija i identifikacija. Mi ne želimo da se bavimo politikom, ne želim da slušam šta mi kaže ni Priština, ni Beograd, ni šta kaže Vučić, ni šta kaže premijer Albin Kurti na Kosovu. Nas članove porodica to ne interesuje. Nas se zanima rasvetljavanje sudbine nestalih lica jer znamo da se sve zna gde se oni nalaze i masovne grobnice i na Kosovu i izvan Kosova. Ćirkinaj je još jednom apelovao na međunarodnu zajednicu da izvrše pritisak na Beograd i Prištinu da aktivnije i ozbiljnije rade na procesu rasvetljavanja sudbine nestalih i kidnapovanih. Ne mogu više da se igraju šahovske igre za nestala lica. Gordana Đikanović iz Udruženja Kosmetski stradalnici podsjetila je da se traga za još 1618 osoba. To je broj za koga stoje ljudi i za koga stoje članovi porodica. Ti ljudi imaju svoja imena i tim ljudima nije vraćeno dostojanstvo jer ti ljudi nisu sahranjeni, nisu pronađeni i nisu sahranjeni dostojno onako kako zaslužuju. Luigi Ndou iz Međunarodne komisije za nestala lica izrazio je žaljenje što na današnjoj konferenciji, iako pozvani, nisu učestvovali predstavnici institucija. On je istakao da će Međunarodna komisija za nestala lica nastaviti da podržava i pomaže udruženje porodice kidnapovanih i nestalih u procesu rasvetljavanja sudbine njihovih najmilijih. Vi, članovi i porodice udruženja, ste tokom ovog perioda prošli puno izazova i to ste prevazišli mnogo uspešnije nego vlade i to je za nas ohrabrujuće, tako da ćemo vas mi podržavati i dalje, da odradimo dobre stvari i da u fokusu bude pitanje nestalih lica u nadi da će vlade na kraju shvatiti da je pitanje nestalih lica pitanje vladavine zakona i odgovornosti zakona. Vlada mora da preuzme odgovornost. Vi ne tražite milostinju od njih. Ovo je njihova obaveza, njihov zadatak. Ne čine oni vama uslugu. Ne smete da se ustručavate da budete još glasniji i da tražite odgovornost vlada. Nakon konferencije, porodice i članovi udruženja su zajedno položili cveće na spomen obeležja posvećeno nestalim osobama u dvorištu Skupštine Kosova.